U nameri da učenicima tokom raspusta ponudi sport kao najbolji izbor za slobodno vreme, Sportski savez opštine Paraćin je i ove godine organizovao sportsku zimu, 10. po redu. Revijalni deo takmičenja je još uvek u toku, a od sportskih sadržaja deci su ponuđeni mali fudbal, basket, odbojka, stolni tenis i po prvi put popularni sport korfbol. Takmičenje u korfbolu i basketu održava se u maloj sali Sportsko-rekreacijonog centra 7. juli. Što se tiče nekih pravila, znači obavezan sastav ekipe su dva dečaka i dve devojčice, znači mešoviti sastav ekipe. Igra se 2x6 minuta na jednom korfu. Muškarci moraju da čuvaju samo muškarce, devojčice čuvaju samo devojčice. Sport je bez kontakta. I to je to nešto. Igra se bez driblinga, znači bez vođenja lopte, sa dodavanjem i sa što više kretanja. Ima oko 20 ekipa, prijavljivanje je još u toku, znači svakog dana do subote, nedelje mogu deca da se prijavljuju. Od nedelje će da krene takmičarski deo. 5 igrača su u ekipi, 3 igraju, dvojica su rezerva, to je to 10 minuta. Stari igraju do 16 poena, mlađi igraju do 11. Takmičenje u odbojci održava se u sali Mašinsko-elektrotehničke škole. Interesovanje je veće, rekao bih, od prošle godine, tako da očekujemo i veći broj ekipa. Odbojka se igra, znači, pitanje je mini odbojka 3 na 3, ekipu čine 5 igrača, a postavu na terenu 3. Prijave za sportsku zimu su i dalje u toku. Svi zainteresovani mogu popuniti prijave za učešće na sajtu Sportskog saveza opštine Paraćin ili direktno kod stručnih saradnika dok traju revijalne utakmice.